Dodam i to da je ambasada Srbije koja zastupi Crnu Goru u Tokiju saopštila da su naši državljani na sigurnom i da su bezbjedni. Gospodine Lukšiću, nekako se samo po sebi nameće i pitanje, znamo svi da se mi nalazimo na trusnom području i stručnjaci upozoravaju da nas neki jači zemljotres čeka u nekoj daljoj ili bližoj budućnosti. Koliko je Crna Gora kao zemlja spremna za takvu neku eventualnost? Pa mi smo u ranijem periodu bivali, dakle, jedna od zemalja koja je bila pogođena razornim zemljotresima. Ono što se desilo 79. godine svima u sjećanju. I to sasvim se sigurno upozorava. Iz tog razloga je u prethodnom periodu vladi razmatran jedan vid programa koji bi trebalo da smanji seizmološki rizik, što znači da standardi izgradnje prije svega treba da budu takvi da obezbede što je moguće manje razmjera štete u slučaju da dođe do nekog značajnijeg zemljotresa. Međutim, ono što istovremeno treba graditi kao sistem jeste upravljanje u vanrednim situacijama i tu, da kažem, smo u prethodnom periodu bili izloženi pojedinim prirodnim nepogodama, kakve su poplave nedavno prije par meseci, i čini mi se da smo i kroz takve slučajeve bili u situaciji da se naši resursi objedinjavaju i angažuju na kvalitetan način i da što je moguće efikasnije u takvim slučajima reaguju. Naravno, ono što je moguće da se desi sutra za, ne znam, 10, 50 ili 100 godina je nešto što je jako teško predvidjeti. Kao što vidite, Japan je zemlja koja je prosto živjela sa tim rizikom, a siguran sam vjerovatno najviše ulagala u znanje da bi bili u mogućnosti da predvide seizmološke udare, i to se nije, nažalost, desilo. Dakle, opet nisu bili u prilici da tako nešto predvide. Zato u ovakvim zato u ovakvim situacijama mi zapravo vidite koliko je čovjek zapravo mali u odnosu prema prirodi, koliko ponekad te prosvjetiteljske ideje upravljanja prirodom zaista ponekada izgledaju kao iluzije. Ali ono što je naša obaveza jeste da ulažemo koliko god moguće u te sisteme ranih upozorenja, u sisteme koordinacije u slučaju vanrednih situacija, i djelujemo koliko god to možemo da omogućimo. Gospodin Lučić, sami ste pomenuli da je Kina krajem 2010. godine pretekla Japan na listi najvećih ekonomija svjetskih, pa sa našeg aspekta je jako interesantno. Kinezi nam rade također dva broda, a više su nam interesanti stanovišta gradnje eventualne autoputa bar Boljare. Koje su šanse da Kinezi dobiju taj posao? Kako sada stvari stoje? I interesuje me da li možda Evropa i Amerika imaju neke primjedbe na angažovanje kineskih kompanija u takvom važnom investicionom poduhvatu koji je sa svojim vrijednošću čak i za Evropu veliko u ovom trenutku? Nemaju ništa protiv. Na kraju već je jedan broj kineskih firmi angažovan na jednom sličnom projektu ili projektu autoputa u Poljskoj. Tako da ovo neće biti prvi slučaj, ali sasvim sigurno se nadam da ćemo doći do povoljnog ishoda tih razgovora. Naše ministarstvo saobraćaja je u praktično dnevnom kontaktu sa svojim, dakle, partnerima na kineskoj strani, direktno i preko ambasade Kine, i dobijamo uvjeravanja da bi uskoro trebalo da dobijemo i ponudu. Što znači da se sada finalizuje i da bi trebalo da bude onda odobreno od strane odbora direktora firmi koje su partneri sa strane Kine, i istovremeno da dobijemo finansijsku ponudu. Više puta sam govorio da nemam nikakve dvojbe da u slučaju da kineska strana dobije da izgradi put, oni mogu da izgrade sve što, čini mi se, danas možete zamislite u tom infrastrukturnom smislu. Također, sa druge strane, i sam pokazatelj da Kina danas, nakon Sjedinjenih Država, opet ako ne uzimamo Evropsku uniju kao jedno tržište, druga po bruto domaćem proizvodu u svijetu, tako da financije sasvim sigurno ne bi bile problem. Ono što je jako važno jeste da ta ponuda bude, rekao bih, budžetski uklopljiva, što znači da izdvajanje iz budžeta onog trenutka kada se završi autoput ili ova dionica pusti u promet ne budu takvog karaktera da zaguše druge elemente našeg budžeta. E, to je važno da kada dobijemo ponudu proučimo i da, nadam se, idemo u pravcu potpisivanja sporazuma koji bi onda bio predmet razmatranja u parlamentu. A u međuvremenu će se voditi pregovori sa Evropskom investicionom bankom, je li tako? Naši kontakti sa Evropskom investicionom bankom traju.
Ono što se dijelom, gdje se dijelom razlikuju modeli jeste da Evropska investiciona banka preferira nešto postupniji, duži proces izgradnje, međutim sve to kao opcija i dalje stoji ukoliko eventualno ne bi bilo mogućeg dogovora sa kineskom stranom. Tako da vjerujem da će, da bi Evropska investiciona banka i bez obzira na okolnost da bi kineska strana gradila jednu dionicu našeg autoputa i dalje mogla se pojaviti kao finansijer drugih dionica, jer mi u ovom slučaju radimo dionicu koja je najzahtjevnija i finansijski i infrastrukturno od Podgorice do Mateševa, do Kolašina, ali to naravno ne znači da druge dionice imaju zaokruženu finansijsku konstrukciju i da ne bi mogle biti isto tako preme pažnje Evropske investicione banke. Tako da je naše stanovište da u ovom trenutku sačekamo ponudu sa strane Kine, odnosno kineskih preduzeća, da vidimo u kom vremenskom periodu bi to moglo se desiti, zaočekivati tokom ovog mjeseca i nakon toga ćemo imati bistru sliku. Ukoliko bude budžetski prihvatljiva opcija, onda mislim da vrlo brzo možemo krenuti u realizaciju projekta. Ukoliko iz nekog razloga ne dobijemo ponudu za koju se nadamo da ćemo dobiti, onda Evropska investiciona banka uvijek ostaje izbor, a onda vjerojatno treba očekivati nešto, dakle, oprezniji pristup, vjerovatno inoviranje određenih procedura. Nažalost, protok vremenskog perioda koji je u svakom slučaju značajan, ali i možda nešto duži period izgradnje autoputa, i iz tog razloga smo se mi za sada bili opredijelili da pokušamo dobijemo ponudu od kineske strane. Evo, počeli smo ovo i šeste temi, pa onda i da je nastavimo ako se da slažete. Svjedoci smo nakon najave o astronomskom poskupljanju struje da smo doživjeli to, čini mi se ipak pod pritiskom javnosti, nevladinog sektora i medija, da ipak struja za domaćinstvo, građanstvo, odnosno i preduzeća pojeftini, lišo je kapa. Međutim, na drugoj strani imamo, može se slobodno reći, možda divljanje cijena goriva i postoji najava da će od utorka ponovo cijene goriva da idu naviš. U međuvremenu, vlada se intenzivno bori i ulaže napore kako bi cijene osnovnih životnih namirnica zadržala na postojećem nivou. Koliko je to realno i izvodljivo i da li se možda previše očekuje od vlade? Dakle, u dugom roku nije moguće suzbiti određene trendove, a da ne uđete u zamku davanja na ovaj ili onaj način subvencija koje su u principu razarajuće po ekonomski sistem. Danas vidimo da zemlje koje su pokušavale iz godinu u godinu da subvencionišu gorivo, prehrambene artikle i tako dalje, su u situaciji da moraju da smanjuju te subvencije i prosto ekonomija to ne može da izdrži. Dakle, dolazi do sukoba u ekonomskom sistemu. Dakle, u dugom roku to nije moguće kao trend spriječiti, ali je neophodno prilagođavati mu se. I iz tog razloga je visoka cijena nafte, koja je u svojoj posljedici visoka cijena goriva, benzina, stimulans istraživanjima u pravcu alternativnih izvora energije u smislu vozila ili sličnih načina upotrebe. Ista situacija i sa električnom energijom. Što bude veća cijena električne energije, traži će se načini kako da se to na neki način supstituiše efikasnijim vidovima energije. S jedne strane, poljoprivredni proizvodi i njihov rast mogu biti i problem, kao što jesu za socijalno ugrožena stanovništva, i tu je vlada opredeljena da kreiramo vanredni socijalni program onog trenutka kada bude situacija sa tim nešto izvjesnija. Sa druge strane, za poljoprivredne proizvođače to je šansa, zato što sam imao prilike nedavno da, razgovarajući sa studentima, malo detaljnije objasnim tu situaciju. Do 2050. godine očekuje se značajan rast stanovništva, odnosno rast stanovništva do nekih 9 milijardi, što je otprilike oko 30% rasta stanovništva na planeti. Sa druge strane, potrebe za hranom će se uvećati po procjenama određenih institucija za oko 70%. To znači da ukoliko se ne bude povećavala ponuda, cijene će neminovno rasti. Vjerovatno je da ćemo imati scenariju u kome će i cijene rasti, ali blažu koliko se bude povećavala ponuda. To znači da poljoprivrednici u Crnoj Gori, zemlji koja interesantno po stanovniku ima, čini mi se, najviše nakon Irske, ako se ne varam, obradivog zemljišta, mora biti onda šansa. I tu šansu je vjerovatno moguće iskoristiti i vjerujem da Ministarstvo poljoprivrede već radi na različitim modelima kojim bi u kontinuitetu jedne politike stvorilo šansu za poljoprivredna proizvođača. Tako da su to određeni globalni trendovi koje je očigledno
nemoguće je sputati, pogotovo ne jedna mala ekonomija kakva je Crnogorska. Međutim, u kratkom roku, dakle, mi pokušavamo da taj udar bude što je moguće blaži. Ovo što se tiče cijene električne energije, svakom slučaju da pogoduje domaćinstvima, posebno malim i srednjim preduzećima, jer ćemo sada po prvi put imati istu cijenu za domaćinstva i za malu privredu, što će također pozitivno uticati na konačne cijene mnogih artikala, ali treba imati u vidu da je neminovno u budućem periodu, narednih nekoliko godina, da se naše cijene električne energije izjednače sa tržišnim cijenama. I to na kraju krajeva proizlazi iz međunarodnih sporazuma koje je Crna Gora potpisala. Mi moramo, kako budemo se približavali Evropi, otvarati i tržište električne energije za domaćinstva i to će nesumnjivo uticati da dolazi do određenog rasta cijene električne energije. U kojoj dinamici i kom rasponu procenata, to će biti posao regulatorne agencije da određuje, ali čini mi se da je neminovnost kojoj ćemo također morati da se prilagodimo. Sa druge strane, također sam imao prilike prije neki dan čujem podatak da je potrošnja električne energije u Crnoj Gori po stanovniku najveća u Europi. Znači, očigledno da postoje određeni debalansi i oni se moraju prilagođavati. Viša cijena električne energije nas sve usmjeri u pravcu štednje. Bilo da su pitanje štedne sijalice ili što je moguće manje potrošnje, ili ćemo sve više razmišljati o energetski efikasnim oblicima dobijanja električne energije. Tako da je to uopšte jedna priča koja nije samo za crnogorske prilike, već je globalnog karaktera.